Redovno zasjedanje Narodne skupštine Srpske počelo je danas poslaničkim pitanjima upućenim predsjedniku vlade Srpske. Zašto vlada nije povukla saglasnosti na sporazume koji sa federacijom u oblastima u kojima ste rekli da ćete vratiti nadležnosti i zašto u roku od 6 mjeseci prema zaključcima Skupštine od 10. decembra prošle godine nemamo zakone kojima se vraćaju nadležnosti Republike Srpske? Mi smo već pokrenuli pitanje, i to treba da znate, sa vladom federacije oko, uslovno rečeno, razgovora po tom osnovu vezano za dalje funkcionisanje tih institucija onog momenta kad se usvoje nova zakonska rješenja. I ne trebate zaboraviti da u tim istim zaključcima već do sada ima reakcija vlade i po pitanju imovine i po pitanju sudskog i tužilačkog vijeća. Inflatorna kretanja plate, snabdjevenost tržišta, demografska slika Srpske bila su samo neka od poslaničkih pitanja. Koja vrsta mineralnog đubriva je planirana da se uveze za potrebe sjetve, koliko znam, iz Turske po vašoj najavi? Koja će cijena tog đubriva biti i koja će biti dozvoljena marža? U ovom momentu možemo reći da će biti povoljnija cijena nego što su đubriva koja su dolazila iz Ruske federacije. I evo, pratit ćemo situaciju i vjerujte mi da ćemo, pozivam i vas da učestvujemo u tome procesu zajedno, uradimo sve kako bi omogućili što jeftinije đubrivo da omogućimo našim poljoprivrednim proizvođačima. Premijer Srpske apelovao na parlament BiH da se privremeno ukinu akcize na gorivo, što je svojim ranijim zaključcima sugerisala i Narodna skupština. Republika je krenula i u proces nabavke određenih osnovnih životnih namirnica i taj proces će biti nastavljen. Planiran je otkup znatnih količina pšenice od predstojeće žetve, rekao je Višković. Ićemo na vrijeme. Određenu nabavku i nafte i naftnih derivata. Radit ćemo to i u narednom periodu u skladu sa našim mogućnostima i sa potrebama. Razmatranjem prijedloga programa rada Parlamenta Srpske za ovu godinu nastavljena je poslanička diskusija tokom koje su se poslanici u svom izlaganju udaljavali od tačke dnevnog reda. I građani treba da znaju da ste vi oborili ukidanje akcize od 40 feninga po kojoj bi automatski gorivo bilo jeftinije 40 feninga, a i svi drugi proizvodi u čijoj cijeni učestvuje cijena goriva. Efekat onoga što ste vi juče uradili, što radite konstantno ovdje u Narodnoj skupštini, u stvari postoji više efekata. Jedan efekat je to da SDA sprovodi svoju unitarističku politiku s pomoć vas, jer vi dobro znate da juče je bilo riječ o Agenciji za obrazovanje BiH, a znate da obrazovanje entitetska nadležnost. Također efekat ima SNSD, jer ste vi pokazali svoje pravo lice i mi ćemo se prošetati kroz ove izbore, jer ste vi uz SDA i uz unitarnu politiku. Govoreći o posebnoj sjednici parlamenta na kojoj je bilo riječ o izmjenama zakona o PDV-u i ukidanju akciza na naftu i naftne derivate, ministar financija Srpske rekla da su vlada i Skupština Srpske uradili svoj dio posla, a da je ostatak na parlamentarnoj skupštini BiH. Pogotovo kad je u pitanju akciza, da imamo brže djelovanje, jer se to može vrlo lako provesti za razliku od izmjena u PDV-u koje Uprava za indirektno oporezivanje smatra da treba toliki i dugi proces, a ja lično smatram da taj proces ne treba da bude tako dug. Od toga nema ništa. Nema ništa. Evo, budite čovjek, preste kad mislite da će doći do realizacije. Nikad. Samo radi predstave za javnost, vi ovdje iznosite stvari koje nikad neće se ostvariti. Vi juče, kad su gospoda nazvala crvenim telefonom, izađi, napravi kontra priču. Poslušaj gospodina Šarovića svog što je rekao 4. marta. 20, evo koji je juče bio 10. 11. aprila, potpuno drugačije. To je vaša politika, to je jedan od efekata ove skupštine, da pokažete građanima javnosti kakvi ste. Bez principa, bez bilo čega, živo politikanstvo i ovdje držite vi pridike nekakve. Prijedlogom programa rada Narodne skupštine Srpske za ovu godinu u prvom kvartalu planirano je razmatranje 8 akata u zakonodavnom dijelu i 5 u tematskom, a u drugom kvartalu 36 zakonodavnih i 16 tematskih akata.